آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. Reci, o Muhammede, robovi moji koji ste se ogriješili sami o sebi, la taqnatu min rahmetillah, nikada nemojte izgubiti nadu Allahovu milost. Vjeruj mi, svaki put kad ti šeitan dođe pa kaže kako ti bolan u džamiji, a šta si juče radio, reci, moja misao da je grijeh moj veći od Allahove milosti je gori grijeh nego onaj koji sam učinio. Misao da je bilo koji grijeh veći od Allahove milosti je veći grijeh nego onaj koji učiniš. A šeitan igra. Šeitan igra svoju igru. Reci, robovi moji, kaže Gospodar, koji ste se sami o sebe ogriješili, nemojte gubiti nadu Allahovu milost. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Zaista je Allah taj koji sve grijehe briše, sve grijehe oprašta. Koliko je to bitno znati da Allah sve grijehe oprašta, da Allah robove vraća. Sutra ćeš, ako Bog da, pored sebe možda u džamiji vidjeti nekoga koga danas nisi vidio. Allah ga vrati. Kažu da je jedan od poslanika Benu Israila bio uznemiravan, pa je rekao čovjeku koji ga uznemirava, nemoj me bolan uznemiravati, proučit ću dovu protiv tebe. Drugi put, treći put, ovaj ga stalno uznemirava. Na kraju taj poslanik podiže ruke i reče, Gospodaru moj, ti njega kako god želiš, on mene bih uzuri, uništi ga. Zemlja se, kaže, otvorila i počela gutati tog insana. On doziva, kaže, Božji poslaniče, sada vjerujem da si ti poslanik, gdje prouči dovu da me Allah spasi. Wala tahina manas, nije trenutak spasa, neće poslanik. Jesam ti rekao jednom, 2 puta, 5 puta, 10 puta, Allah nikoga, zapamtite, Allah nikoga neće prvi put kada učini grijeh izložiti ruglu. Sakrijete jednom i 2 puta i 5 puta i 10 puta, dok ti sve granice ne prijeđeš. Kaže, zemlja ga progutava, on samo doziva, Božji poslaniće, Božji poslaniće. Kada ga je zemlja progutala, objavi mu uzvišeni Gospodar, koliko je tvoje srce kruto, koliko je tvoje srce grubo, samo da je jednom rekao Allah, ja bi ga spasio. Pitali su jednog alima, da li bi volio da polažeš račun pred ocem ili majkom ili pred stvoriteljem? Rekao je, pred stvoriteljem. Moramo imati tu vjeru i moramo imati tu spoznaju njegove veličine, da je Allah prema nama milostiviji, kako je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Majka je držala dijete u naručju, kaže, bi li ova bacila svoje dijete u vatru? Pita poslanika sahabe, bi li majka bacila to svoje dijete u vatru? Kažu, ne bi. Kaže Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem, zaista je Allah prema vama milostiviji od ove prema njenome djetetu. Ya Rasul Allah, ya Habib Allah, ya Nabi Allah, Muhammad. Ya Rasul Allah, Muhammad. Ya Habib Allah, Muhammad.